da je Skupština grada Pirota na sednici od 28.12.2022. godine donela program korišćenja sredstava ostvarenih od naknade za korišćenje šuma i šumskog zemljišta, ali umeđu vremenu marta meseca grad je potpisao zajedno sa Ministarstvom zaštite životne sredine ugovor o sufinansiranju realizacije projekta pošumljavanja u cilju zaštite očuvanja predanog diverziteta u 23. godini sa rokom realizacije 1.12.2023. godine i ovim ugovorom je predviđena realizacija kroz tri projekta pošumljavanja, od kojih su dva obuhvaćena već donetim programom koji smo usvojili. S obzirom na tu novu nastavnu situaciju, neophodno je sada izvršiti izmenu programa u delu koji se odnosi na finansijski plan za sprovođenje mera i aktivnosti na zaštiti šume i šumskog zemljišta, u smislu da se dva realizovana projekta zamene jednim novim projektom, to je formiranje vetrozaštitnog pojasa sa sadnjom drvoreda u Pirotu, potez Prisjansko naselje Vašarište, a da dva projekta pošumljavanje lokaliteta Sarlak i formiranje drvoreda pored pešačke staze kod gradske bolnice u Pirotu u ostanu u Pirotu. Oktobra ove godine. Pravilnik kojim je predviđeno da je u stvari propisano da se interna revizija kod svih korisnika javnih sredstava jedinice lokalne samouprave uspostavlja na način da internu reviziju obavlja jedinica za internu reviziju jedinice lokalne samouprave. Te s tim u vezi je izmenjen član 2 odluke o osnivanju službe interne revizije koji se odnosi na obuhvat svih korisnika javnih sredstava i član 13 odluke o osnivanju službe interne revizije koji se odnosio na način uspostavljanja interne revizije kod ovih korisnika. U odluci je dodat nov član 22a koji se odnosi na stvaranje i definisanje obaveza rukovodioca korisnika javnih sredstava koji će biti donošeni kod odluke u obuhvatu službe interne revizije. Kad ste izradili koncesioni akt, te je izvršena analiza svih mogućih prihoda i rashoda u javnom prevozu i tom prilikom su definisane optimalne cene po kojima bi trebalo obavljati prevoz kako bi on bio održiv. Takođe, kao što sam rekao, utvrđeni su svi potencijalni prihodi prevoznika, potencijalni rashodi, te na osnovu tada tržišnih uslova i uslova koji su vladali u saobraćaju utvrđeno da prevoznik na mesečnom nivou treba da ostvari prihod od 4 miliona dinara. Da se određuje subvencija od 2 miliona 950.000 dinara i određuje se 400.000 dinara na ime rizika. Rizik se koristi u situacijama kada privatni partner nije u mogućnosti da ostvari prihod koji je projektovan koncesionim aktom. S obzirom da su u protekle dve godine desilo brojni poremećaj i na globalnom tržištu i na unutrašnjem, naročito po pitanju saobraćaja, gde se pre svega misli na drastično povećanje cene nafte koje je ulazni parametar za sve. Odredbama pravilnika i dogovor sa ministarstvom već 19. oktobra je nakon uvida da su uvida u dinamiku podnošenje prijeva i sredstava koja se traže putem tih prijeva, taj javni poziv privremeno zatvoren iz razloga zato što je već iznos koji je predlog privremenog kanala da udjeli sredstvo u iznosu od 150.000 dinara Fudbalskom klubu Jedinstvo, 250.000 dinara Fudbalskom klubu Senjak i 1.000.000 dinara Fudbalskom klubu Radnički. U svim ovim slučajevima uglavnom se ova sredstva potražuju zbog povećanih troškova kupovanja, ishrane, organizacije utakmica, troškova za isplatu službenih lica, delegata, sudija, kotizacija za takmičenje i povećanih mnogobrojnih cena građana. Radi se o delu trga između Veznog trakta i Rovne kuće, odnosno Doma vojske. Sami objekti bili bi objekti montažno-demontažnog sistema postavljanja i zimske bašte bi se postavljale u stvari na delu već postojećih lekih bašta. Koristio bi se njihov krov, odnosno tender za koje je čistato rešenje o postavljenju. Svi elementi konstrukcije bili bi od profilisanog aluminijuma,
pri čemu se zimska bašta zatvara u gradnju sklopnih termostankala na šinama i tako dalje. Ono što je suština ovoga jeste da se pre svega izgledi postavljanje uniformnih objekta koji svojim izgledom ne bi odudarali jednog od drugog za period od 1.11. do 31.3. Sa skupštine veća pomoćnika, zamjenika dosta smanjili, tako da je potrebno da imamo ljude koji su ili bili uključeni do sada, ili da uključimo nove, da pomognu u realizaciji tih projekata, zato što jednostavno na pet članova prijenimenog organa je to nije moguće da se realizuje iz tog razloga i ova komisija sastavljena od ljudi koji su već bili uključeni. Za zdravstvenu zaštitu predškolske dece u službi je angažovano na 4 lekara specijalista pedijatrije, pružaju se zdravstvene usluge 7 dana u nedelji tokom praznika, pružaju se preventivni pregledi, znači sistematske kontrolne vakcinacije i to se zakazuje u pregledu lekara nekoliko dana unapred, a na bolesnoj strani se javljaju se uglavnom deca sa akutnim bolestima i se pregledi ne zakazuju. U jesenim i zimskim mesecima se povećavaju prvo frekvencije posjeta na bolesnoj strani, tada se javlja problem zbrinjavanja pacijenata, dugog čekanja na pregled, onda se odlažu i otkazuju preventivni pregledi koji su značajni zbog praćenja razvoja i obavezne vakcinacije. Trenutno imamo sada pogoršanje epidemiološke situacije zbog povećanog prisustva cirkulacije virusa COVID-19. Imamo prestojuću sezonu gripa, sve veći broj pacijenata na bolesnoj strani sa akutnim respiratornim i stomačnim infekcijama. Imali smo početkom septembra meseca i otkaz jednog lekara koji je prešao da radi u opštu bolnicu Pirot, tako da je jedan dobar deo preventivnih pregleda odložen i smatramo da ukoliko se ne angažuje još jedan lekar specijalista pedijatrije da ćemo imati problema u zbrinjavanju ove jako osetljive populacione grupe. Mi iz sopstvenih sredstava ne možemo da izvijemo sopstvene sredstva i da angažujemo dodatno lekara specijaliste. I potražili smo tu pomoć iz lokalne samouprave da nam pomogne par meseci dok traje ova pogoršana epidemiološka situacija, a očekujemo sredinom sledeće godine povratak jednog lekara sa specijalizacijom.